Na području grada Čačka već duže vreme postavljene su fotoklopke u cilju sprečavanja stvaranja divljih deponija, ali nesavesni građani i dalje smeće bacaju gde mu nije mesto. U gradskoj kući Užicu priređen je tradicionalni prijem za najuspešnije Užičane u 2023. godini. U Narodnom pozorištu Užice, organizaciji Hrama Svetog Velikomučenika Georgije i Užičke gimnazije, održana je Svetosavska akademija. U okviru Svetosavskih svečanosti ustanovi Zračak ove sedmice održano je više inkluzivnih radionica. U okviru 19. kola Admiral Bet Košarkaške lige Srbije Čačak 94 Kvantok dočekuje Džoker iz Sombora. Odbojkašica Užičkog jedinstva u prvoj utakmici drugog dela sezone u komšijskom derbiju dočekuju Zlatibor iz Čajetine. U Srbiji sutra promenljivo oblačno i vetrovito sa temperaturom do 10 stepeni.